Dobročesti ljudima. Molim vas malo pažnje. Miro, sam već pročitamo kod da bolje vidiš. Neđi, tako ja ću. Znate svi! Mogu Amira napraviti uslove, molim vas da se siđe napred, da se malo izvrši. A gdje ću, kako ću siđe? Pa jednostavno nek se ljudi malo pomeri. Ne možete malo se obraćamo ljudima, mi se ljudima obraćamo. Hajde, ima li neki ima? Samo da se zna da je sada sve u rukama premijera Novalića. Obzirom da su naši zahtjevi predani na protokol. Evo potvrde za to! Idu direktno premijeru. Sad se čeka premijer da izađe i da se obrati ovom narodu koji stoji i čeka odgovore vezano za djecu iz Zavoda Pazarić. Čekamo da se naši zahtjevi ispune u što kraćem roku. Hvala. Hoćemo sat vremena da nam se obrati. Prošlo je po hitnom postupku. Evo potvrde ovdje. Što znači, čekamo ovdje. Jeste tražili Fadilovu ostavku. Kisnut ćemo ako treba. Mogli smo pod granatama, možemo vala i pod ovom kišu. Njegov ostavku. Kiče je Fadila u kafe, dom Zrica. Novinari. Samo je zahtjev predan. Prodali djecu u dobu. Bili smo bjelavama 5 mjeseci, dobili one vakcine pokvarne i nakon 5 mjeseci prebacili. Evo unuka bez grla na bjelavama. Čelavila, imam slike iz bolnice. Slikala sam, a i kad je ošla na moj milu, nakon 5 mjeseci, otišli su u SOS. Nama je bio zabranjen pristup djeci. Samo moram se najaviti na večer. Da li ću sutra doći i kao u zatvor da sam došla na robiju, sad vremena i onda da vidite, samo što nisi mašno. I kad smo vraćeni u SOS, htjeli su da onaj 6 mjeseci ne viđam unuča. I onda mi je pomogla Ministarstva za ljudska prava Minka Smajović, a isto je bila je opetna za prava djeteta Ljubica Bećirović u Gračanci u centru. Sadašnja direktorca pod narodnicima bila je pravnica. Ja je zovem Krevetoša. I ona i Safet Helić, direktor bivši, i Melorin Spajić. Oni nama nisu dali djece. Nadali da ja imam da sije u bolnici. I napravdi Boga djeca mi provela u domu. Nakon 2 godine, unuk mi odao sa mjeseci, otišao. 4 i 6 rođen. Nije mogu ni govoriti ovdje. Evo i danas dan riječi, nikakve prava nemaju u centru. Ovdje nisu mi dali hraniteljstvo, Novo Sarajevo. Socijalna radnica, Emela Gola, iskala 10.000 maraka. Ona, mi sada po Turković, ona je tad bila. Aida Grci, socijalna radnica, Ivanje Kapica, Novi Grad. Nisu da ovdje šta da govori. Djeca mi izgledala istana, izlog rodina. Ima nekih ideja da se na silu upada u ovu zgradu. Ne. Molim vas! Ko, šta vam je da? Mi nismo divljaci. Nismo mi oni. Nećemo upadati. Nikakva upadanja, nikakvo nasilje, nikakvi incidenti. Neko bi to htjeo da skrene pažnju sa sopstvene odgovornosti, ali tražimo da se ovi sastanu sa nama odmah. Odmah! Izlazite napolje! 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 Izlazite napolje!
izvozite na polje, izvozite na polje. Znači, ja bih rekao da je ovo jedan, juče jedan od najboljih dana u historiji Bosne i Hercegovine. Jer smo saznali šta ovi ljudi u instituciji rade. To jest ovaj papir i olovka. Sve svoje zahtjeve smo napisali ovdje i naknadno ćemo ih dodavati. Zamolit ću svakoga ako ima neki prijedlog da priđe ovdje i da proširimo ovu listu. Ovdje ima 10 listova, mi smo ispisali 3 lista. Ja ću sad ići redom da vidite šta zahtjevamo od vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Zahtjev broj 1. Momentalna smjena nadzornog i upravnog odbora Zavoda za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine pokazane. Koji ćemo najviše insistirati od svih ovih zahtjeva jeste formiranje komisije sastavljene od zdravstvenih radnika, domaćih i stranih nevladinih organizacija za zaštitu prava djece koja će u narednih 12 mjeseci izvršiti 4 radnje. Prva radnja. I roditelja! I roditelja! To je super prijedlog, samo ćemo dodati, jer ovo je papir trpi sve. Upravo tako. I ne najavljivati za roditelji! Vršiti 24-satni nadzor nad radom Zavoda za zbrinjavanje invalidne djece i omladine Pazarić do trenutka podizanja krivičnih prijava protiv pojedinaca za koje se ustanovi da su radili na štetu djece. Izvršiti izradu plana rada zavoda koji će rezultirati implementacijom savremenih metoda rada za da dolaze ljudi ovdje. Da će mi redan, da se obrati ministra. Vršiti izradu plana rada zavoda koji će rezultirati implementacijom savremenih metoda rada sa djecom s posebnim potrebama, oblika zbrinjavanja i pozitivnim praksama članicama Evropske unije. Pa mi težimo to Evropskoj uniji. Pa zgražavaju se ljudi, pa New York Times je objavio ove slike su obične svijedba. Smije nam se Evropa ljudima. Molim vas, ovo je jako bitno. Mi imamo heroja među nama. To je osoba koja je poslala te slike. Znači nije htjela da nastupi javno od fizičku zaštitu. Zaposlenice ili zaposlenika koji je ustupio materijalne dokaze građana Bosne i Hercegovine o ovom krivičnom djelu. Znači moramo zaštiti tu osobu. Jer ako njoj damo primjer, ako na njoj se pokažemo kako treba i zaštitimo je, jedno po jedno će, jedna po jedna osoba će izlaziti i govoriti istinu. Ej, alo, neće te tamo niko zvati. Nećete niko tamo. Što ćemo? Imamo veći megafon. Nemamo megafon, ali od ovog nema ništa, samo malo. Izmjena pravilnika o sistematizaciji unutrašnje organizacije zavoda s krajnjim ciljem obezbeđivanja najkvalitetnijeg oblika brige za djecu i adekvatan broj stručnih osoba. Pa ljudi moji, Zavod za mentalno oboljelu djecu radi 27 ekonomista. Šta je ekonomista? Kako on ima stručno obrazovanje? Sljedeći zahtjev. Izmjena zakona o obrazovanju u cilju obezbeđivanja prava, to su zagarantovana prava djece, prava na obrazovanje invalidne djece s poteškoćama u razvoju. Oni im ne daju da budu dio ovog društva. E mi ćemo im obezbijeti da budu dio društva. Uključivanje svih udružena roditelja u Bosni i Hercegovini, centara za specijalno obrazovanje i kantonalna vijeća roditelja. Tu je snaga naša kantonalnim vijećima roditelja. U procesu
promjene zakona koji se odnose na prava djece s posebnim potrebama. I naravno, trenutačno u ovom trenutku, današnji, najbitnija dva zadatka. Obraćanje premijera Federacije Bosne i Hercegovine na ovom ovdje mjestu. Kadile! I još jedan zahtjev, zadnji, a neće biti posljednji. Momentalni sastanak s predstavnika građana i premijera Federacije Bosne i Hercegovine u narednih sat vremena. Nek izađe odmah! Ništa sat vremena! Ili da ga mi izvede!